Ustani, dušo moja. Kada se unutrašnjem čoveku kaže ustani ti koji spavaš i vaskrsni iz mrtvih, podrazumeva se stvarni san duše koji je veoma sličan običnom telesnom snu. Takođe, kada se kaže ustani dušo moja, zašto spavaš, ne govori se prenosno, nego se misli na stvarni san duše. Kada spava, telo se raslabljuje i postaje neosetljivo. Uspavana grehovnim snom i duša slabi u silama i postaje neosetljiva za sve što se odnosi na veru, nadu i ljubav. Ukoliko je, na primer, govoriš da je Sin Božji radi nje sišao na zemlju i postao čovek da bi je spasao od večne smrti, ukoliko joj tumačiš njegovo spasonosno učenje, njegova čuda, njegova stradanja, krsnu smrt, vaskrsenje i vaznesenje na nebo, njegov drugi dolazak, ona će ostati neprijemčiva, ne osjećajući dobročinstva Božja. Ona spava, u potpunosti spava za veru, nadu i ljubav. Ona se ne plaši pravednog sudije, budućih muka, crva neuspavljivog ognja neugasivog. Ona spava, to jest ne čuje, ne vidi i ne osjeća. Zanimljivo je da i telesni san počinje od srca. Najpre zaspi srce, a potom i telo. Kod zaspaloga su oči zatvorene i ne vide, kao što ni uši ne čuju. I u duši koja spava grehovnim snom je slično. Duša pak svagda treba da gleda očima srca, čak i u vreme sna, prema napisanom: ja spavam, a srce je moje budno.